Prema najnovijim podacima Visokog komesarijata UNHCR-a, prošle godine zbog ratova čak 42 miliona ljudi bilo prinuđeno da napuste svoje domove. Najviše, oko pola miliona, prihvatila je Nemačka, dok je najveći broj azilanata, 107 hiljada, utočište našlo u Južnoj Africi. U Srbiji trenutno ima 282 hiljade ljudi koji su u statusu izbeglica i interno raseljenih lica. Izbeglice dolaze iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, dok se kao interno raseljeni vode oni koji su stigli sa Kosova. Njihovi problemi, nažalost, i decenijama ostaju nerešeni. Sam projekat ima za cilj da pospeši ljudska i građanska prava izbjeglice interno raseljenih lica kroz socijalni i ekonomski aspekt. Aktivnosti koje se realizuju u ovom programu jesu edukativne radionice, jesu jedno veliko istraživanje koje će se raditi u gradskoj i seoskoj sredini u izbjegličkim i interno raseljenim porodicama, obuhvatit će 100 porodica i ta anketa, odnosno to istraživanje, trebalo bi da ukaže na probleme u kojima se trenutno nalaze izbjeglice interno raseljena lica. Projekat pospešivanja lokalne integracije izbjeglih i interno raseljenih lica Udruženje građana Viktorija sprovodi u saradnji sa Društvom za mir, razvoj i ekologiju iz Beograda i Udruženjem Preporod iz Kraljeva, a uz podršku Ministarstva za ljudska i manjinska prava.